Ambiciozno rukovodstvo Srednje tehničke škole radi na stalnom unapređenju i razvoju svog poslovanja i uveliko vrši obuku odraslih kao i proširenje saradnje sa fabrikom Gorenje. Mi smo ponudili Gorenju i rado su prihvatili, već radimo 3-4 nove obuke hidraulike, pneumatike, elektropneumatike za njihove potrebe, za njihove radnike. Pošto smo već krenuli u te kratke obuke, to što je na zapadu već uveliko se radi, a sa stvarno Slovenijom i sa Gorenjom imamo izuzetnu saradnju. Naravno, naši učenici još uvek, tamo je 17 naših učenika. Odradili smo i pripremu za sljedeću godinu, 10 učenika smo mi ovde izbodovali, ušli su u priču, kako se kaže, verovatno će biti njihovi đaci i to je jedno dobro iskustvo. Malo se, izgleda ćemo imati proširenje malo i sa Češkom, pošto i Gorenje ima fabriku štednjaka u Češkoj, pa ćemo i tu napraviti neku grupu. 24. aprila u uzvratnoj poseti tehničkoj školi bila je grupa profesora i učenika iz Istanbula. Upravo sa kolegama iz Istanbula prošle godine napravljena je saradnja na međunarodnom projektu Balkan Junior. To je prvo bilo takmičenje. Iskreno, to smo bili organizatori, kolega iz Istanbula, ja i kolega iz Slovenije. To smo nekako napravili, onda smo skupili 6 zemalja po jednu školu i prošle godine je održano to takmičenje u Istanbulu. Dogovor je da se takmičenje radi, između ostalog, nije takmičenje jedina stavka u Balkan Junior, znači dogovor je da naizmenično idu područja rada mašinstvo i elektrotehnika. Prošle godine smo bili prvi mi u Istanbulu, ove godine je u Velenju domaćin iz elektrotehnike i ove godine će nam se pridružiti, pošto smo sada za 8. marta ostvarili vezu i sa školom tehničkom, elektrotehničkom iz Albanije, 8. država, tako da su nam ostali još samo Rumuni, to ćemo probati u junu da dođemo do neke škole da bi za sljedeću godinu, gdje će najverovatnije domaćin biti naša škola. Inače, Srednja tehnička škola 22. aprila bila je domaćin regionalnog takmičenja mašinskih škola za obrazovne profile automehaničar, autolimar i bravar. Na takmičenju je učestvovalo 16 škola i 47 učenika. Dva učenika Valjevske tehničke škole plasirala su se na republičko takmičenje.